Grad Bijeljina sufinansirat će kupovinu seoskog domaćinstva od 20.000 konvertibilnih maraka s ciljem motivisanja seoskog stanovništva da tamo ostane i podsticanja mladih da se vrate u selo, navodi se u odluci koju je predložio gradonačelnik Ljubiša Petrović. Ova odluka i još mnoge koje je ranije blokirala skupštinska većina, predvođena SNSD-om, juče su ekspresno usvojene na sednici Gradske skupštine.